Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas da će oko rešenja kosovskog pitanja biti usaglašeni stavovi zapadnih saveznika, ali da ne zna u kojoj će formi oni biti saopšteni. Da li će se prvo pojaviti Amerikanci ili Evropljani je nebitno. Stavovi će biti usaglašeni, poručio je on. Vučić je odgovarajući na pitanje novinara kada očekuje da će biti predložen plan Ahtisari +++, rekao da se stalno postavlja takvo pitanje, ali da ono nije suštinsko, već je pitanje forme. Negde se nekome oko toga žuri, rekao je, a negde postoji želja da spori. Ne znam kada će, možda za 3 meseca ili 3 godine. Svejedno će se dogoditi, naglasio je on. Inače, predsednik Srbije izjavio je danas da je Komercijalna banka prodata u pravom trenutku, kao i da je razmišljao da li ju je možda trebalo zadržati, ali da su ga stručni ljudi ubedili da je Srbija upravljala nekim bankama i da je uništila sve banke kojima je upravljala. U Srbiji nema zaraženih koronavirusom, saopštilo je jutros Ministarstvo zdravlja. Ministarstvo u saopštenju na sajtu navodi da su uzorci svih testiranih osoba negativni na novi koronavirus. Precizira se da su jutros do 8 sati testirani uzorci 4 osobe koje su negativne na novi koronavirus. Do juče je u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirano 16 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja, odnosno boravile su na području intenzivne transmisije virusa i imale su simptome infekcije disajnih puteva. Ministarstvo zdravlja od danas će 2 puta dnevno objavljivati sve informacije u vezi sa koronavirusom. Prosečna neto plata u decembru 12% je veća nego u decembru 2018. i iznosi 59.772 dinara, saopštio je Republički zavod za statistiku. Stručnjaci ocenjuju da je rast posledica i povećanja plata u javnom sektoru, ali i odlaska kvalitetnih radnika. Predsednik Srbije najavljuje novo povećanje prosečne zarade već za mart, kada će, kako kaže, prosečna plata biti 515 evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 25-godišnjeg NM i 21-godišnjeg AV zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili 2 krivična dela teške krađe i krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Sumnja se da su provalili u jednu kuću i prostorije privatnog preduzeća u Inđiji iz kojih su ukrali tehničku robu, kompjutere i satove. Prilikom hapšenja kod njih su pronađeni ukradeni satovi i 19 grama opojne droge Speed. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Lokalni parlament održat će u petak 28. februara 50. sednicu Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici u okviru dnevnog reda treba da razmotre predlog odborničkih grupa u Skupštini opštine Stara Pazova za imenovanje članova opštinske izborne komisije opštine Stara Pazova. Sednica počinje u 10 časova. Krajem prethodne godine formiran je Savet za populacionu politiku opštine Stara Pazova, koji je već početkom 2020. na inicijativu predsednika opštine Đorđa Radinovića doneo odluku da dete trećeg, odnosno svakog narednog reda rođenja iste majke, koje je upisano u predškolsku ustanovu, ima pravo na besplatan celodnevni, odnosno poludnevni boravak. U cilju povećanja nataliteta Savet za populacionu politiku u petak 28. februara organizuje edukativno predavanje o preventivnim pregledima žena u trudnoći. Gost predavač biće primarijus dr. Igor Plješa, načelnik ginekologije kliničko-bolničkog centra Zemun. Predavanje u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi počeće u 14 časova. Zelene pijace u Staroj i Novoj Pazovi jedne su od posećenijih u Sremu, a prodavci su svake godine dužni da zakupe svoje tezge ili betonski prostor. Od 15.000 do 30.000 dinara godišnje moraju da izdvoje zakupci tezgi na zelenim pijacama u Staropazovačkoj opštini, dok zakup betonskog prostora košta pijačare od 11.000 do 26.000 dinara, u zavisnosti da li se radi o seoskim ili urbanim naseljima. Zelene pijace, odnosno zakup tezgi i betonskog prostora u nadležnosti su Staropazovačkog javnog komunalnog preduzeća Čistoća, u kojoj najavljuju bolje uslove koji će pre svega značiti kako onima koji prodaju svoje proizvode, tako i one u potražnji. Na teritoriji opštine Stara Pazova ima ukupno 7 zelenih pijaca, i to u Staroj i Novoj Pazovi, Novim Banovcima, Golubincima, Belegišu, Surduku i Vojki, a pored toga svakog četvrtka na stočnoj pijaci u Staroj Pazovi proda se od 100 do 150 grla stoke.
Nakon prihrane ozimnih useva, poljoprivrednici su ovih dana koristili lepo vreme za zatvaranje brazde, kako bi pripremili svoje parcele za prolećnu setvu. Cilj ove agrotehničke mere jeste da se zemljište zatvori i poravna, kako bi se omogućila veća akumulacija vlage u zemljištu, koja može imati veliki značaj za biljke naredne vegetacije. I u Staropazovačkom napretku je u toku zatvaranje brazde dijagonalnim prohodima. Zima je bila blaga sa relativno niskim nivom padavina. Od oktobra do februara bilo je u proseku 200 do 230 litara padavina, što je malo zimske vlage, koja bi trebalo da iznosi preko 400 litara. Pored toga, zemljište nije dovoljno izmrzlo. Pred prolećnu setvu sledi još bacanje đubriva i druga prihrana ozimnih useva, tako da i praktično za ratare više nema odmora. Odbojkaši Jedinstva sinoć su u okviru drugog kola mini lige ugostili ekipu Novog Pazara, koju su nedavno na svom terenu pobedili u regularnom delu sezone u Superligi Srbije. Ovog puta gosti su bili ti koji su se radovali pobedi 3-1 u setovima. Odbojkašice Jedinstva u okviru drugog kola mini lige gostovale su u Obrenovcu i od ekipe Tenta izgubile nakon 5 odigranih setova. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u četvrtfinale ATP turnira serije 500 u Acapulcu, pošto je poražen od Korejanca Son Vokvona sa 2-0 u setovima 7-6, 7-2, 6-0. Što se tiče vremena, sutra ujutro i prepodne oblačno, mestimično s kišom i snegom. Posle podne postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren, jugozapadni i severozapadni. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće 5 stepeni, maksimalna dnevna iznosiće 8 stepeni. Biometeorološke prilike mogu uticati na pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika, pa im se preporučuje da smanje uobičajene aktivnosti i redovno sprovode terapiju. Od meteoropatskih reakcija mogu se očekivati poremećaj sna, reumatski bolovi i nervoza. Pojačan oprez se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i prijatno!